Mesna zajednica Ostrovo vas poziva u goste na tradicionalnu priredbu Ostrovački bećarac u selo Ostrovo kod Kostolca, koje se održava u periodu od 14. do 18. jula ove godine, gde vas očekuje odličan provod uz održavanje priredbe sa izuzetno bogatim sadržajem, i to takmičenje pevača amatera u izvođenju melodija iz Vojvodine, izbor najlepše devojke manifestacije Bećarac, takmičenje u pripremanju griblje čorbe, kulturno-umetnički program. Pozivaju se pevači amateri i devojke na audiciju. Manifestacija će biti medijski propraćena, a pobednika takmičenja čekaju vredne nagrade. Sve informacije o propozicijama vezanih za audiciju možete dobiti na telefon 069 4247 224 ili e-mailom nikola.nixi.petkovic2@gmail.com. Dođite u selo Ostrovo na Bećarac, očekuje vas dobar provod, izuzetno gostoprimstvo meštana i vredne nagrade.